U nastavku nas čeka Iva koja će sa svojim sagovornikom najaviti ekološku i društveno odgovornu akciju. Baš tako, sa nama ovog jutra Zero Waste Montenegro, koji od 14. do 22. septembra organizuje akciju čišćenja obala, a sa nama Dragana Vujsić. Dobro jutro. Recite mi, kako je došlo do osmišljavanja ovog projekta i koliko učesnika očekujete? Dobro jutro. Onako, kada pominjem Clean Up Montenegro, moram da pomenem Međunarodni dan čišćenja obala. On se do sada organizovao svake treće subote u septembru, a to je jedan od, da kažem, najvećih volonterskih poduhvata u svijetu koji uključuje na milione volontera, osnovan je od strane Ocean Conservancy-a prije gotovo 30 godina i organizuje se svake godine u 150 zemalja svijeta. Clean Up Montenegro je pokrenut 2017. godine od strane organizacije Zero Waste Montenegro i uključuje na stotine volontera u Crnoj Gori. Što se tiče ovogodišnjeg, zbog promjenjivih vremenskih prilika, mi smo odlučili da to umjesto jednog dana, 3. subote septembra, bude od 14. do 22. septembra. Čistit će se veliki broj lokacija, mi smo nastojali da obuhvatimo što veći broj opština i da se ne fokusiramo isključivo na vodene tokove i na more, već smo obuhvatili sve lokacije, počev od mora pa sve do planina. Da li postoji određena procedura kako se zainteresovani mogu prijaviti? Pa neka specifična procedura konkretno ne postoji. Naravno, svi zainteresovani koji žele da se pridruže u svojstvu volontera na našim akcijama, na našim društvenim mrežama, Instagram Zero Waste Montenegro i Facebook grupa Clean Up Montenegro, mogu da pronađu Google forme za prijavu, ali generalno znate kako to ide. Oni vide na društvenim mrežama lokacije, datume i vrijeme kada se organizuju akcije i samo se pojave na dan akcije na odabranom lokalitetu. Ono što je jako bitno da napomenem, zbog promjenjivih vremenskih prilika, da provjeravaju dan prije ili na sam dan akcije da li je došlo do nekih promjena što se tiče datuma i vremena organizacije akcije. Pored prikupljanja, u toku je revizija otpada. Šta to tačno znači i zašto je važno? Revizija otpada from Break Free from Plastic je naučna građanska metodologija koju mi koristimo da bismo prebrojali i dokumentovali koliko brendova, to jest koju količinu jednokratnih plastičnih proizvoda smo prikupili od kojeg brenda. Mi to koristimo kako bismo zagovarali ka različitim brendovima, najvećim svjetskim i nacionalnim brendovima, koji, da kažem, su nekako najveći zagađivači, jer se problem posmatra u korijenu, a to je da nije građanin isključivo zagađivač, nego sam proizvođač koji svoju ambalažu, to jeste proizvod, dizajnira na način da nije ekološki prihvatljiv. Tako da mi želimo da kroz ovu reviziju otpada i statističke podatke koji nastanu kao rezultat ovih akcija, zagovaramo ka njima da razmisle o redizajnu svojih plastičnih ambalaža koje bi bile ekološki prihvatljivije. Da li imate podršku institucija i da li se može sa entuzijazmom govoriti o budućnosti kad je u pitanju problem zagađenosti? Imamo odličnu podršku institucija, privatnih javnih kompanija, ambasada i sl. Što se tiče institucija, imamo dobru saradnju sa Ministarstvom ekologije, Agencijom za zaštitu životne sredine i sl. Što se tiče privatnih javnih kompanija, uvijek nam se pridruži neko od njih ili u svojstvu volontera na akcijama ili nas sponzorišu, to jeste sponzorišu neke od naših akcija. A što se tiče ambasada, ovogodišnji Clean Up financiran je od strane Francuskog ministarstva za Europu i inostrane poslove kroz projekat za čistu Crnu Goru, skraćeno PAMP. Tako da imamo veliku podršku svih, jer, da kažem, što se tiče entuzijazma, ljudi sve više i više prepoznaju ove zajedničke napore i veliki broj uključenih subjekata, pa to negdje postaje, da kažem, zarazno, jer ljudi sve više i više žele da se pridruže tome. Tako da ja sam pozitivna i optimistična da će negdje u budućnosti ova akcija biti sve veća i veća, jer evo, ovogodišnja do sada najveća. Hvala puno. Hvala vama. Još jednom vas pozivamo da se pridružite ovoj akciji i da čuvamo prirodnu sredinu kako za nas, tako i za buduće generacije.